Upravo se nalazim na treningu omladinske škole fudbalskog kluba Voždovac, pa bih mogao da kažem nekoliko reči o ovom fudbalskom klubu koji je osnovan kao FK Dušanovac 1912. godine. Osnivač je legendarni golman i predsednik kluba Danilo Stojanović, poznatiji kao Čikadača. U pitanju je bila, dakle, 1912. godina, a ono što je interesantno jeste da je Čikadača osnovao i prvi klub u Srbiji, fudbalski klub Šumadija, reč je o 1903. godini. Naravno, u pitanju je grad Kragujevac. Evo, dakle, malo kadrova sa treninga omladinske škole fudbalskog kluba Voždovac. Nekoliko reči o stadionu fudbalskog kluba Voždovac. Po funkcionalnosti, arhitektonskom rešenju i savremenoj opremi, stadion FK Voždovac, koji se nalazi na krovu tržnog centra Stadion, ubraja se u sportske objekte najviše vrednosti. Tu je danas baza za treninge i pripreme svih pogona FK Voždovac, čiji igrački kadar broji oko 400 sportista, od prvog tima do najmlađih kategorija. Stadion Voždovac raspolaže sa idealnim terenom sa veštačkom travom, u potpunosti osposobljen za igranje ligaških utakmica i posjeduje tribine kapaciteta 5200 mesta. Teren je u potpunosti pokriven rasvetom. Na istom spratu je sala za konferencije i sastanke, sala za prijem gostiju, administrativni blok i prostorije uprave Voždovca. Prva zvanična utakmica na novom stadionu odigrana je 31. avgusta 2013. godine, kada su se u meču Superlige Srbije sastali FK Voždovac i Jagodina. Ovo je ujedno bio i prvi meč ikada u Superligi Srbije koji je odigran na stadionu sa veštačkom travom.